нашу сестру, наша затоя. Ой, Господи, Господи, između Fudbalskog kluba Sarajeva i Fudbalskog kluba Željezničara. Igraće se 9 minuta, nadoknade izgubljeno vreme. Oh!
rezultat 1-1. Dame i gospodo, hvala vam lijepo što ste prisustvovali večerašnjoj utakmici. Navijači na zapadnoj tribini, navijači fudbalskog kluba Sarajevo, molim vas ostanite na svojim mjestima 10 minuta. Hvala lijepo.